Bošnjačko nacionalno vijeće u Novom Pazaru organizovalo je danas predavanje na temu popis stanovništva. U tekućoj godini BNV će poseban akcenat staviti na popis, a kako su naglasili, već je izgrađen preduslov da se predstavnici ove institucije uključe i prate ovaj za Bošnjake važan proces. Bošnjačko nacionalno vijeće ovom poslu pristupilo vrlo ozbiljno, vrlo sistemski i iz tog razloga smo uspostavili veoma dobru saradnju sa Republičkim zavodom za statistiku. Moram pohvaliti da je ta saradnja profesionalna i korektna i rezultat te saradnje je zapravo današnji seminar ili današnja debata oko popisa stanovništva. Predavanju su prisustvovali i predstavnici Republičkog zavoda za statistiku, odeljenja za popis stanovništva, kao i predstavnici grupe za geopopisne podatke. Popis stanovništva, domaćinstva i stanova je najobimnije, najkompleksnije i najskuplje statističko istraživanje, ali mi često kažemo u statistici da ono prevazilazi okvir jednog statističkog istraživanja. Popis stanovništva je, ja ću dati definiciju Ujedinjenih nacija, prema toj definiciji popis stanovništva jeste statističko istraživanje kojim su regularnim vremenskim intervalima dobijaju podaci, odnosno proizvode podaci o ukupnom broju, teritorijalnoj distribuciji i osnovnim karakteristikama našeg stanovništva. Popis stanovništva jeste naša tradicija, naša obaveza, ali i naša potreba. Popis stanovništva zakazan je za kraj 2022. godine, a neposrednih učesnika u procesu popisivanja građana bit će oko 20.000.